Gledate centralnu informativnu emisiju Zenisa Info, ovo su vijesti dana. Pojava majmunskih boginja u Evropi ne bi trebala značajnije uznemiriti građane naše zemlje. Iako otvorena za dan Zenice, ambulanta u Lukovom polju još nije počela sa radom. Obstrukcije ili ne? Sinoć promovisana knjiga Srebrenica, Zaboraviti ne smijem, Halaliti neću, Mada u našoj zemlji za sada nije zabilježena pojava majmunskih boginja. Virus ove zarazne bolesti prisutan je kod pojedinih naših susjeda, što je nakon pandemije koronavirusa ponovno uznamirilo javnost. A o kakvom se zapravo oboljenju radi, govorimo u narednim minutama emisije. Majmunske boginje su rijetka zarazna bolest karakteristična za afričke zemlje, a virus postoji već 20 godina i nije do sad stvarao velike probleme, te vjerujemo da neće ni sada. Jer, mada je sličan virus u velikih boginja, sporije se prenosi, bolest se blaže manifestuje, a i smrtnost je znatno niža u odnosu na velike boginje, kažu stručnjaci, pojašnjavajući da je i lako prekinuti lanac... Da daljeg širenja ovog oboljenja. Ovo sada što se desilo, mislim da je to povezano sa nekim bliskim kontaktom u nekim subkulturama koji se dešio nakon nekih partija po, po Evropi, a ovaj, u principu to su uglavnom uvedeni slučajevi iz centralne ili zapadne Afrike i koji odmah po dolazku u neke države kao su Engleska na primjer ili neke druge biva prepoznato i ovaj, to se zaustavlja vrlo je dobra stvar kod toga što je bolest se praktično tek počne biti zarazna i tek se počne prenositi na drugog čovjeka kada izbije osip, a onda je to lako prepoznatljivo i onda se taj lanac može brzo prekinuti. Naš sagovornik navodi da su prirodni rezervoari virusa majmunskih boginja neke vrste životinja u divljini centralne i zapadne Afrike, te da se najčešće prenose sa životinja na ljude, a sporije među ljudima, pojašnjavajući i simptome oboljenja. Našim ja prenosima je kontaktom, ovaj, bliskim, bliskim kontaktom, tako se najčešće prenosi u Africi se prenese od divnijih životinja ili na majmuna ili na čovjeka, a onda se onaj, taj prenos čovjeka na čovjeka je dosta rijedak i zahtjeva baš bliski, bliski kontakt. Simptomi su počinju kao i svaka bolest, znači povičnom temperaturom, slaboću, malakšloću, glavobuljom, osim općim a onda nakon toga izbije vrlo karakterističan osip. Ovaj osip je lako prepoznatljivi i odmah se zna da se radi ili o velikim ili o majmunskim boginjama. Za liječenje težeg oblika oboljenja postoje neki lijekovi, dok je vakcina protiv velikih boginja dosta djelotvorna u zaštiti i od majmunskih boginja, navodi naš sagovornik. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Povodom dana Zenice u Lukovom polju otvorene su nove prostorije porodične ambulante, mjestne zajednice i prostorije za apoteku na koje su mještani ove mjestne zajednice godinama čekali. Ovaj projekat još nije u funkciji, a tim povodom danas se oglasio i gradonačelnik Zenice, Fuad Kasumović. Nakon otvoranja javna ustanova Dom zdravlja Zenica uputila je dopis Ministarstvu zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona s obzirom na to kako je neophodno da se ispunjavaju zakonski medicinski uslovi za otvaranje porodične ambulante. Priložena je sva papirologija za opremu i kadar, ali se još uvijek čeka da iz resornog ministarstva kažu da li je to dovoljno ili ne. Iako je svečanost otvorenja bila 19. marta, resorno ministarstvo se nikada nije očitovalo po ovom pitanju, Dom zdravlja Zenice ponovo je pisalo ministarstvu, te prije 20 dana poslala i urgenciju, ali upit u čemu je problem, odnosno zašto još nikada nisu dobili nikakvu informaciju. Inače, prema proceduri neophodno je da nadležna komisija ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona izađe na lice mjesta i potom izda dozvolu. Međutim, nikada još nisu postupili po zaprimljenoj molbi. Odgovorili na upit niti izašli na lice mjesta u Lukovom polju. Zbog svega navedenog, nameće se pitanje da li neko vrši obstrukciju u jednoj od većih mjestnih zajednica u Zenici i ne dozvoljava da imaju ambulantu. Napravili smo najmoderniju ambulantu, ali još nikada Ministarstvo zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona ne želi dati dozvolu za njen rad. Očigledno je da se radi o svjesnoj, ciljanoj i namirnoj obstrukciji, ali i kažnjavanju mješta na Lukovog polje. Sa kojim ciljem i zbog čega nije mi jasno. Žalosno je da Ministarstvo zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona sprovodi jeftine političke igrice preko leđa građana, tačnije mješta na Lukovog polja, i to zloupotrebljavajući u te njihovo zdravlje i pravo na liječenje. Ne bi smjelo biti kalkulacije i politike kada je u pitanju zdravlje građana, valjda je ono najpreče, kazao je gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović. u okviru projekta Nagrada Zlatno S za najbolji rad iz oblasti ekonomije i bankarstva Špar Kase Banka održala je prvi ciklus gostujućih predavanja predsjednika uprave ove banke, doktor ekonomskih nauka Amira Softića te profesora doktora Željka Šajna na ekonomskim fakultetima univerziteta u Sarajevu, Tuzli, Zenici te sveučilišta u Mostaru. Sparkasse Banka je na ovom jedinstvenom projektu okupila pet vodećih javnih ekonomskih fakulteta iz cijele Bosne i Hercegovine. Cilj programa je da se akademski istraživački rad povežu sa praksom i da se dio njega stavi u službu ekonomskog prosperiteta i kreiranja novih radnih mjesta. U tom okviru održano je i predavanje na ekonomskom fakultetu Univerziteta u Zenici. Ovo je samo jedan U niz, jedna u nizu aktivnosti koje mi nastavimo da a, na neki način povežemo teoriju i praksu, odnosno da a, zahtjeve, izazove onog što sutra studente čeka u praksi, na neki način prikažemo a, i pokažemo koliko su znanja, odnosno vještine koje stiču na ovom fakultetu vrlo važne i koliko će ih učiniti konkurentnim sutra kada se nađu na tržištu rada. Sa nagradom Zlatno S se banka želi potaći i pozvala je sve one koji se bave istraživačkim ili stručnim ili naučnim radom da promišljaju konkretna, primjenjiva rješenja za probleme ili bolje korištenje šansi ekonomije Bosne i Hercegovine. Najbolji radovi će se nagraditi, publicirati i promovirati, sve sa ciljem da se otvore putevi i perspektive za njihovu primjenu. Globalna ekonomija se suočava sa brojnim izazovima. Počevši od jedne galopirajuće inflacije, koju prati rast cijena nekretnina, što je potpuno neobičajno u ekonomskoj teoriji. Imamo povećanje referentnih kamatnih stopa, smanjenje standarda našeg stanovništva, tako da sve to traži uh, neke nove odgovore na pitanja kako obezbijediti dugoračan rast ekonomije, zdrav rast ekonomije, kako obezbijediti nova radna mjesta, a isto vremeno kako obezbijediti i uh, sigurnost finansijskog sektora. Zbog toga mi u Šparke Sebanci smatramo da je vrijeme da se akademska zajednica zajedno sa realnim sektorom i finansijskim sektorom u punom kapacitetu jedini da svi zajedno podržimo naučno istraživački rad, tražimo neka nova rješenja, empirijske rezultate i rekao bih aplikativna rješenja koje možemo primijeniti u ekonomiji Bosne i Hercegovine sa ciljem da ovo bude jedna zdrava i prosperitetna ekonomija. Rok za prijave stručnih radova za nagradu Zlatno S Šparkase banke je otvoren do 20. jula tekuće 2022. godine. Informacije se mogu naći na internet stranici Šparkase banke. Udruženje Batonu u saradnji sa Bošnjačkom zajednicom kulture preporodi i organizacijom ratnih vojnih invalida grada Zenica, obilježavajući 30 godina od početka agresije na Republiku Bošno i Hercegovino, upriličilo je promociju knjige Srebrenica, Zaboraviti ne smijem, halaliti neću, autora Hasana Hasanović. Knjiga je autobiografski roman i nastala je kao rezultat iskustva na putu smrti od Srebrenice do Nezuka 1995. godine, a na tom putu smrti, nažalost, život je izgubio i Hasanov brat. Kritičar kaže da je knjiga koja je najbolje opisala marš smrti. Ja sam inače jedan, jedini srebrinčan koji je donio tijelo ubijenog brata na slobodnom teritoriju. Naravno, da ne bi palo sve u zaborav, zbog naše omladine, da ne budu, da ne budu kao što smo mi bili 1992. godine, Bez znanja o svojoj historiji dužni smo da pišemo. Autorov cilj je sačuvati od zaborava ratne golgote i predočiti istinu javnosti, ali ističe da mu je i nakon toliko godina teško govoriti o svemu što je prošao kao 22-godišnji mladić. Trudim se da prinesim na mladi istinu, s tim da ne tražim ni od kog da mrzi druge i drugačije nego je bitno znati istinu i bitno je znati ko je radio zlodjela, ko je planirao, ko je izvršio genocid ko je prikrivao genocid i ko danas negira genocid. Upravo zbog tog negiranja ja sam knjigu i objavio. Knjiga Srebrenica Zaboraviti ne smijem, halaliti neću je dio doprinosa suočavanja sa prošlošću i u mnogome doprinosi kulturi sjećanja i istine. Za Zenica Info, Ajla Sokolović. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine, novi ciklus za Ligu nacija, otvorit će gostujućom utakmicom protiv Finjske. Meč je na rasporedu u subotu u 18. sati u Helsinkiju, a osiguran je i TV prenos utakmice iz Finjske. Ovu utakmicu ljubitelji nogometa moći će gledati na BHT1. Našu selekciju nakon Finjske očekuju domaće utakmice protiv Rumunije, nakon čega je teško gostovanju Podgorici kod Crne Gore. Junski termin utakmica Lige nacija zaključit ćemo 14. kada ćemo ugostiti Finjsku. Takmičari karate kluba Perfekt nastupili su na drugom kolu Lige Zemčko-Dobojskog kantona, koje je održano u Zavidovićima. Liga je okupila 11 klubova sa 290 takmičara u 436 kategorija. Tehnički organizator bio je karate klub Mersad Kurtalić, a karate klub Perfekt učestvovao je sa 29 takmičara u 67 kategorija. Ukupno su osvojili 50 medalja i to 4 zlatne, 8 srebrenih, 25 bronzanih i 13 učesničkih medalja. Iz kluba su poručili da su ponosni na sve takmičare te pozvali mališane da se uključe u ljetnu školu karatea. Za takmičare ovog kluba slijede turniri u Živinicama i Bugojnu te krajem mjeseca juna Međunarodni karate kamp u Crnoj Gori. Sredinom jula planirano je klubsko polaganje za učenička zvanja. Za Sportinfo, na Libo. Gledali ste centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Ostale sadržaje potražite na stranici zenicainfo.ba. Hvala za pažnju, ugodan ostatak dana i večeri.